Poštovani gledaoci, dobroveče u Dnevniku. Ovo su najvažnije vijesti. Uskoro u Srpsku stiže 60 miliona maraka od klirinškog duga, najavio ministar inostranih poslova BiH Igor Crnadak. Bosna i Hercegovina će se raspasti dođe li do pojačanog međunarodnog intervencionizma, poručio predsjednik Dodik. Na Filozofskom fakultetu u Palama održan naučni skup i obilježena krsna slava fakulteta. Profašističko ponašanje hrvatskih maturanata je uobičajeno, izjavio predsjednik Saveza Srba iz regiona Miodrag Linta. Aktuelni predsjednik Hasan Rohani pobjednik na predsjedničkim izborima u Iranu. Sutra oblačno sa kišom. Ministar inostranih poslova Bosne i Hercegovine Igor Crnadak najavio je da će u narednim sedmicama u budžet Republike Srpske biti uplaćeno 60 miliona konvertibilnih maraka od ruskog klirinškog duga prema Bosni i Hercegovini, koji ukupno iznosi 120 miliona američkih dolara. Na konferenciji za novinare u Banja Luci Crnadak je naveo da je juče u Nikoziji zahvalio ruskom šefu diplomatije Sergeju Lavrovu za potpisivanje sporazuma između Savjeta ministara BiH i vlade Ruske federacije u vezi sa rješavanjem klirinškog duga. Za mene najvažnije je da imamo i dalje najjaču moguću podršku Dejtonskom sporazumu od Ruske federacije, koja je, kao što znate, i članica PIK-a. Rusija poštuje našu volju da idemo u Evropsku uniju i naš konsenzus oko toga, isto kao što uvažava i cijeni našu želju da paralelno s tim sa Rusijom nastavimo razvijati odnose. I naravno, pored toga što za mene, kao neko ko dolazi iz Republike Srpske, to također veoma važno. Mi iz Republike Srpske smo također, i to je naglašeno, prijatelji Rusije, ruskog naroda i Ruske federacije. Sve to je naravno uz druge stvari kojima smo razgovarali vezano za ekonomsku saradnju, ponovljeno juče na ovom sastanku. Ja sam se juče posebno zahvalio gospodinu Lavrovu za uspješan završetak priče i potpisivanje sporazuma između Savjeta ministara i vlade Ruske federacije oko rješavanja klirinškog duga. 125 miliona dolara, kao što znate, od toga nekih 60 miliona maraka će uskoro u narednim sedmicama da dođe ovdje u Republiku Srpsku, budžet Republike Srpske. Premijerka Srpske Željka Cvijanović izjavila je da za isplatu klirinškog duga Bosne i Hercegovini u novcu, a ne u robi, kako je bio slučaj sa drugim zemljama, treba prvenstveno zahvaliti Ruskoj federaciji. Također je to rezultat razgovora koje su institucije Republike Srpske vodile sa Ruskom federacijom. Da je vlast na nivou BiH bila ozbiljna u vezi sa klirinškim dugom, rekla je premijerka Srpske, taj novac bi bio uplaćen do avgusta prošle godine. Predsjednik Srpske Milorad Dodik rekao je da će se Bosna i Hercegovina raspasti ukoliko dođe do pojačanog intervencionizma međunarodne zajednice i da je više niko neće moći sastaviti. Zvaničnik američkog State Departmenta Hoyt Yee iznosi laži o stanju u regionu, pozivajući ili priželjkujući intervencionizam, rekao je Dodik. Dodik za večernje novosti kaže da na dnevnom redu Republike Srpske nema nikakve secesije i da ni Srbija, ni Rusija, niti bilo ko od Srpske ne traži da provodi bilo kakve aktivnosti u vezi sa secesijom. Dodik je naveo da nijednim zvaničnim kanalom nije dobio informaciju o planu Posljednja šansa, gdje se pominje da opozicija i pojedine strane službe destabilizuju Srpsku. To se pominje u javnosti, a ponašanje pojedinih opozicionih partija u Republici Srpskoj podsjeća me na opisani scenario, u kojem su oni ipak samo loši glumci, nesposobni da iznesu svoje uloge, istakao je Dodik. Dodik je dodao da se sve informacije, posebno ovakvog karaktera, provjeravaju, da se MUP Srpske pokazao kao najorganizovanija i najsposobnija policijska struktura u Bosni i Hercegovini, te da nema razloga da se ne vjeruje policiji. Upitan da li se plaši za svoju bezbjednost s obzirom na to da je predstavljen kao glavna meta u planu Posljednja šansa, Dodik je rekao da ne dozvoljava da ga takva razmišljanja odvuku od suštinskih stvari koje je potrebno uraditi ili poteza koje je potrebno povući. Ne zaboravite, za ovu državu je život dalo blizu 30.000 najboljih ljudi tog vremena. Da li je njih iko pitao plaše li se za svoju bezbjednost? Upitao je Dodik. Klub poslanika Partije demokratskog progresa u parlamentu Srpske uputio je pitanje ministru unutrašnjih poslova Republike Srpske Draganu Lukaču
u kojem traže hitnu provjeru saznanja u vezi sa navodnim planom Posljednja šansa objavljenog u medijima, a kojim se atakuje na ustavni poredak Republike Srpske. Ukoliko se ispostavi da se radi o širenju dezinformacija sa ciljem diskreditovanja opozicije u Republici Srpskoj, od ministra Lukača zahtijevamo pokretanje istrage protiv organizacija i pojedinaca koji su u vezi sa ovom temom istupali u javnosti, navodi se u pitanju koje je klub poslanika PDP-a u parlamentu Srpske uputio ministru Lukaču. SDS se protivi najavi vlade Republike Srpske da će pristupiti prodaji Olimpijskog centra Jahorina. Rečeno je na današnjoj konferenciji za novinare članova Socijalno-ekonomskog savjeta ove stranke u Istočnom Sarajevu. Članovi Socijalno-ekonomskog savjeta SDS-a Marko Đogo i Danko Vučetić pozvali su Demokratski narodni savez da ne podrži prodaju Olimpijskog centra Jahorina. Kao što smo zajednički blokirali prodaju Ljubije, neka nam pomognu da blokiramo i prodaju Olimpijskog centra Jahorina, poručili su iz Socijalno-ekonomskog savjeta SDS-a. Komentarišući SDS-ov poziv Demokratskom narodnom savezu da u parlamentu Srpske blokira prodaju Olimpijskog centra Jahorina, kao što je bio slučaj sa rudnikom Ljubija, lider Socijalističke partije Republike Srpske i ministar industrije, energetike i rudarstva Srpske Petar Đokić rekao je da se Olimpijski centar Jahorina ne prodaje, već da je na sjednici vlade Republike Srpske bilo govora o rješavanju pitanja funkcionisanja ugostiteljskih objekata koji trenutno ne rade. Ma ne prodaje se Jahorina, ko je to rekao da se prodaje Jahorina? Ako bi se eventualno mogla provesti ta aktivnost o kojoj smo razgovarali prije izvesnog vremena na sjednici vlade, da razrišimo pitanje funkcionisanja ugostiteljskog dijela u okviru Olimpijskog centra Jahorina na ovaj način da se objekti koji su tamo izgrađeni i mnogi od njih, nažalost, i zatvoreni, već dugi niz godina stoje zatvoreni, samo jedan od svih tih kvalitetnih objekata radi, to je Hotel Bistrica. Svi ostali su izvan funkcije. Pitanje takvih objekata i te imovine treba rešavati i vlada je procijenila da bi trebalo nastaviti proces privatizacije, omogućiti investiranje u te objekte kako bi se poboljšali kapaciteti same planine. Nama, što se tiče Jahorine, ona samo ima brend koji se zove Olimpijska planina. A mi zaista u tom smislu kao država nismo mogli dostići ono što smo imali kao ciljeve zato što nam treba više novca. Iako bi eventualno došlo do takve privatizacije, procjena je da sam novac koji bi se tako stekao treba uložiti u dalji razvoj Jahorine, u razvoj Olimpijskog centra, prije svega u poboljšanje vertikalnih transporta i u osnježavanje, jer je to nešto što naprosto je zadatak ili zahtjev budućeg vremena kako bi ta planina mogla da funkcioniše kao dobar turistički centar, ne samo u zimskom, nego i van zimskog perioda. Po ugledu na ono što je uradio Kopaonik ili kako je država svojevremeno Srbija pokrenula i promijenila stanje na Kopaoniku. Sve više radnika u Republici Srpskoj u privatnom i javnom sektoru trpi psihičko maltretiranje na radnom mjestu koje se definiše kao mobing. Tek sporadično poneko se odvaži da se suprotstavi i povede borbu za svoja prava koju bi novi krivični zakon mogao olakšati jer predviđa kaznu zatvora do 2 godine. Mobing se najčešće definiše kao psihički teror na radnom mjestu, maltretiranje, omalovažavanje i zakidanje na zaradi. Razlozi su različiti, a u udruženju Stop Mobing kažu da su nedavno imali i prvi slučaj političkog mobinga. Ta osoba je zaposlena u jednoj javnoj instituciji gdje je radila na jednom radnom mjestu gdje je smjena došla. Znači, smjena, on se smijenio, doveo se iz te političke stranke osoba koja je došla na njegovo radno mjesto. Čovjek je vaš kolega, stvarno ima fantastične rezultate, nagrađivan sve to. Raspoređen je na radno mjesto sa nižom stručnom spremom, smanjeni su mu koeficijenti, zabranjeno mu je. To je onaj, kad pričamo mi, znate, imate pun i prazan stol. Čovjek je izolovan, u drugoj prostoriji nema šta da radi, potpuno oduzet kompjuter, evo gledam kompjuter, oduzeli su mu nešto s čime čovjek radi, njegovo osnovno sredstvo za rad. Sve više radnika u Republici Srpskoj u privatnom i javnom sektoru trpi psihičko maltretiranje na radnom mjestu. Tek sporadično poneko se odvaži da se suprotstavi i povede bitku za svoja prava. Ipak većina nastavlja da ćuti i trpi. Na adresu udruženja Stop Mobbing prošle godine stiglo je 268 prijava. Dva slučaja su došla do suda, ostale pokušavaju riješiti posredovanjem. Dva su došla do suda, a ovo idemo sad preko ombudsmana i inspektorata rada. To je nešto što... I gledamo preko ustanove.
Znači da mi kao nevladna organizacija možemo se kao treće lice uključiti u proces. I onda mi u ime naših klijenata se obraćamo institucijama i ustanovama. Novi nacrt krivičnog zakona Republike Srpske ide na ruku onim koji trpe mobing, jer uvodi novo krivično djelo zlostavljanje na radu. Kazna licu koje vrši mobing je i do 2 godine, a teret dokazivanja je na poslodavcu. Iako se o njemu ne priča i slučajevi se ne prijavljuju, Hercegovci kažu da mobinga itekako ima. Pa nisam imao situacija iz iskruženja, niko da mi se povjeri u tom pogledu, ali siguran sam da postoji, mada malo ko hoće javno da govori o tome i mislim da bi društvo u suštini trebalo da malo više povede računa o tome. Da, mobing je uznemiravanje u bilo kom pogledu, poslovnom, ljubavnom, drugarskom odnosu, znači sve ono što ne dopušta osobu da se izrazi u onom smislu kojem trebala, znači koji negdje blokira nju u potpunosti. Što mislite, koliko toga ima u našim firmama, preduzećima? Pa, mislim da ima, samo se o tome ne govori onako javno i to se negdje zataškava. Nažalost, kultura nam je takva i ljudi se boje pričati o tome. U stvari progovore tek onda kad je situacija onako goruća. Ima, kako nema. Ima, samo mislim da se to pretjeruje. Nije to baš tako. Nije to baš tako ako se priča. Okay. Je, naš narod Nije, kako da kažem, nije naučio mnogo da radi. Predloženo zakonsko rješenje nije po volji poslodavaca koji upozoravaju da će izazvati brojne zloupotrebe, jer nije precizno definisano šta podrazumijeva zlostavljanje, vrijeđanje, ponižavanje i uznemiravanje na radnom mjestu. Na Filozofskom fakultetu Univerziteta u Istočnom Sarajevu danas je u okviru obilježavanja Dana fakulteta i krsne slave Svetog Jovana Bogoslova održan naučni skup Nauka i stvarnost. Potom je održan slavski obred, a potpisan je i sporazum sa Filozofskim fakultetom Univerziteta u Kosovskoj Mitrovici. Filozofski fakultet nastajao je i razvijao se uporedo sa Republikom Srpskom. Sa nešto više od 20 godina dostigao je nivo respektabilne nastavno-naučne institucije sa 17 studijskih programa, skoro 2000 studenata i više od 150 zaposlenih. I danas, kao i svih prethodnih godina, velika pažnja se posvećuje naučno-istraživačkom radu kao i međunarodnoj afirmaciji i saradnji. Svake godine zadovoljstvo nam je reći da između 10 i 20 naših studenata boravi na univerzitetima u Narodnoj Republici Kini na jednogodišnjem usavršavanju. Prošli semestar nekoliko naših studenata boravilo je na univerzitetu u Poitieu. To je također studentska razmjena. Znamo da je univerzitet u Poitieu jedan od najstarijih evropskih univerziteta, formiran je 1431. godine. U junu mjesecu prvi naši studenti ove godine odlaze u posjetu univerzitetu u Voronježu u Rusiji i univerzitetu u Miškolcu u Mađarskoj. Zatim započeli smo i razmjenu nastavnika. U ovom trenutku na Filozofskom fakultetu nastavnom procesu učestvuju profesorica Dankova sa univerziteta u Voronježu na katedri za ruski jezik i na katedri za istoriju profesori sa univerziteta Alba Julija iz Rumunije. Očekujemo da na jeseni prvi naši profesori krenu u međunarodnu razmjenu. Osim profesora i radnika Univerziteta Istočno Sarajevo, obredu lomljenja slavskog kolača prisustvovali su ambasador Srbije u Bosni i Hercegovini Stanimir Vukičević i načelnik opštine Pale Boško Jugović. Dekanu i svim zaposlenim Jugović je čestitao krsnu slavu ističući da dani Filozofskog fakulteta predstavljaju praznik ne samo za fakultet, već i za opštinu Pale i grad Istočno Sarajevo, jer za ove prostore značaj Filozofskog fakulteta nije samo obrazovni i naučni, već je znatno širi i sadržajno raznovrsniji. To je bogatstvo koje mora opstati na Palama, smatra Jugović. To je jednostavno nukleus našeg znanja, kulture i to je neophodno njegovati. Ono što ja mogu da izrazim jedno veliko zadovoljstvo, što na području teritorije opštine Pale su smješteni ti fakulteti, uključujući filozofski, koji je zaista bogatstvo, koji omogućava našim studentima da razmjenjuju iskustva na međunarodnom, da kažemo, planu.
Naučni skup Nauka i stvarnost koji je danas održan na Filozofskom fakultetu i ove godine je okupio veliki broj naučnika iz različitih naučnih disciplina. Do sada je iznjedrio 12 zbornika sa stotinama radova koji predstavljaju značajan doprinos naučno-istraživačkom radu ne samo na ovom univerzitetu, već i u Republici Srpskoj, zbog čega je ovaj naučni skup kategorisan i podržan od strane Ministarstva nauke i tehnologije. Cilj je da u narednom periodu ovaj skup dobije i najveću kategoriju međunarodnog naučnog skupa. Cijenimo da je ovaj skup veoma značajan za dostizanje strateških ciljeva u oblasti nauke i tehnologije. Inače, Ministarstvo nauke i tehnologije, odnosno Narodna skupština Republike Srpske, je prošli mjesec usvojila novu strategiju naučnog i tehnološkog razvoja za period 2017-2021. godina. Vizija strategije jeste nauka zasnovana na institucionalnom okviru koji postiče izvrsnost, međunarodnu i nacionalnu vidljivost i naučno-istraživačke rezultate koji doprinose ekonomskom razvoju, konkurentnosti privrede i razvoju društva u cjelini. Filozofski fakultet je prepoznatljiv po tome što zaista poklanja značajnu pažnju razvoju naučno-istraživačkog rada, publikovanju u referentnim međunarodnim časopisima sa faktorom uticajnosti, tako da smatramo da i u narednom periodu možemo očekivati još bolju naučnu produktivnost. U okviru obilježavanja dana i krsne slave fakulteta juče je održana promocija diplomiranih studenata, mastera i magistara nauka. Otvorena je izložba studentskih radova iz Fonda likovne kolonije Trebinje, te je održano pjesničko veče Đorđe Sladoja, dok je danas potpisan sporazum o saradnji sa Filozofskim fakultetom Univerziteta u Kosovskoj Mitrovici. Organizacija Crvenog krsta Osnovne škole Srbije iz Pala u saradnji sa službom za transfuziju bolnice Kasindo danas je organizovala akciju darivanja krvi. Akcija se povodom Dana škole 24. maja Svetih Ćirila i Metodija organizuje treću godinu za redom, a krv su darovali i članovi Planinarskog društva Javorina i Paljanskog udruženja navijača Partizana. Darivati krv znači nekome spasiti život i to je osnovna misao vodilja dobrovoljnih davalaca koji u svojoj zdravstvenoj knjižici imaju i na desetine potvrda o učešću u ovoj nadasve humanoj akciji. 65 puta sam do sada, a dao bi više, već druže me za rezervu kad im treba krv, pa me pozovu. Jednostavno volim da pomažem, da dadim krv, da to mi je. I tako ću da nastavim i dalje. Mi znamo da se nesreće dešavaju, da krv uvijek treba i normalno da treba i mi da pomognemo da bolnica uvijek ima krvi. Ja inače vodim humanitarnu organizaciju i znam koji su to sve problemi sa davanjem krvi i koristim priliku da ja ovaj put dam, a inače redovni davalac krvi, ja ne znam više koji put već dajem. Danas su krv darovali i članovi Paljanskog udruženja navijača Partizana. Oni učestvuju u brojnim humanitarnim akcijama, a darivanje krvi je samo jedna u nizu. Inače, cilj tog udruženja koje je naime počelo prije jednu godinu dana da radi je da okuplja što više mladih ljudi i da ih usmjerava na neki pravi put, na neke humane, da radi neka humana djela i prave stvari. Akcija darivanja krvi u Osnovnoj školi Srbije organizovana je povodom obilježavanja Dana škole 24. maja Svetih Ćirila i Metodija. Svesrdnu pomoć organizaciji akcije dali su članovi školske organizacije Crvenog krsta. Osim u ovoj, učestvuju i u brojnim drugim akcijama. Odazivamo se na pozve Crvenog krsta, međunarodne organizacije. Imamo naš Crveni krst i odlazimo na razna takmičenja. U školu pomažemo organizaciji Međunarodnog Crvenog krsta i mi u školu organizujemo neke manifestacije kao što su neke davanje paketića i tako. Djeca su tu da nam pomognu i daju podršku i nadam se jednog dana i oni budu davaoci kao i mi. Akciji darivanja krvi u Osnovnoj školi Srbija odazvalo se 35 dobrovoljnih davalaca, a prikupljena krv u svakom slučaju znači mnogo. Popunit će naše rezerve koje su za sada na zadovoljavajućem nivou, ali u periodu kada se završavaju akcije u srednjim školama, ova akcija mnogo znači za naše zalihe. Akcija protiče u redu, prijavio se veliki broj davalaca, produžili su nam nekoliko studenata sa pravnog fakulteta, planinari Planinarskog društva Javorna i nekoliko naših davalaca sa deficitarnim krvnim grupama koje su potrebne u transfuziološkoj službi. Akciju darivanja krvi organizovali su školska organizacija Crvenog krsta Osnovne škole Srbija Pale u saradnji sa službom za transfuziju bolnice Kasindo i opštinskom organizacijom Crvenog krsta Pale.
Na Palama je danas održan tradicionalni vaskršnji kup u organizaciji Karate kluba Romanije. Riječ je o jednom od najmasovnijih karate takmičenja u ovom dijelu Republike Srpske, u kojem je učestvovalo oko 20 klubova iz Srbije, Crne Gore, Federacije Bosne i Hercegovine i Republike Srpske sa više stotina takmičara u svim uzrasnim kategorijama. Takmičenje je održano u sportsko-poslovnom centru Peki. Ovo je 16. po redu vaskršnji kup takmičenja koje je u B kalendaru Karate Saveza Republike Srpske. Ove godine smo okupili 23 kluba iz Srbije, Crne Gore i Republike Srpske sa 419 takmičara. Takmiče se u uzrastima od poletaraca do seniora u katama i borbama u pojedinačnoj i ekipnoj konkurenciji. Što se tiče takmičara Karate kluba Romanija, mi nastupamo sa nekih 60 takmičara, od toga je 20 onih poletaraca i početnika koji prvi put nastupaju na takmičenju. Između ostalog, jedan od razloga organizacije ovakvih takmičenja i ovog našeg takmičenja je da i takvoj djeci damo priliku da stiču iskustvo koji nemaju neko takmičarsko iskustvo, koji nemaju na kraju krajeva i mogućnost putovanja i financijskih sredstava u neke udaljenije destinacije i takmičenja na sličnim turnirima. Ministar odbrane Srbije Zoran Đorđević boravi u službenoj posjeti Bjelorusiji, gdje se sastao sa ministrom odbrane te zemlje Andrejom Aleksejevićem Ravkovim. Tokom sastanka Đorđević i Ravkov su razgovarali o unapređenju saradnje u oblasti odbrane, posebno u oblasti vojno-ekonomske i vojno-tehničke saradnje, saopšteno je iz Ministarstva odbrane Srbije. Nakon sastanka Đorđević je prisustvovao otvaranju sajma na oružanja i vojne opreme. A predsjednik Saveza Srba iz regiona Miodrag Linta ocijenio je da je profašističko ponašanje hrvatskih maturanata koji su uzvikivali ustaški pozdrav za dom spremni uobičajeno. Skandalozna je činjenica da je hrvatska policija mirno posmatrala maturante kako uzvikuju ustaški pozdrav za dom spremni, što još jednom potvrđuje proustaški karakter Hrvatske, istakao je Linta u pisanoj izjavi. Ništa drugo i nije bilo za očekivati kada se uzme u obzir činjenica da je u obaveznoj lektiri za 6. razred osnovne škole roman Stjepana Tomaša koji sadrži ustaški poklič za dom spremni i rečenice poput "Mi smo spremni, poglavniče", naveo je Linta. Predsjednik stranke VMRO DPMNE Nikola Grujevski izjavio je da njegova stranka koja je upravljala nekoliko godina Makedonijom novoj vladi ostavlja ogromna sredstva u budžetu. Grujevski kaže da trenutno u budžetu ima 180 miliona evra. Mandatar za sastav nove makedonske vlade Zoran Zaev, koji se juče sastao sa predsjednikom Albanske demokratske unije za integraciju Alijem Ahmetijem, nastavlja razgovore sa ostalim koalicionim partnerima. Očekuje se da nova makedonska vlada bude formirana do kraja naredne sedmice. Najmanje 140 osoba, većinom vojnici, lojalni libijskom feldmaršalu Kalifi Haftaru, ubijeni su u napadu na vazdušnu bazu na jugu Libije, prenosi France Press. Napad su izvele rivalske snage, a među žrtvama su i civili koji su radili u vazdušnoj bazi Brak el-Šati ili su se nalazili u blizini baze. Američki predsjednik Donald Trump doputovao je danas u Saudijsku Arabiju. Ovo je prva zemlja koju je Trump posjetio nakon što je preuzeo dužnost šefa Bijele kuće. Saudijska Arabija saopštila je da će tokom Trumpovog boravka biti zaključeni politički i trgovinski sporazumi, te da će to pomoći u zajedničkoj borbi protiv Islamske države. Trump će nakon Saudijske Arabije otići u Izrael, Belgiju i Italiju. Američki ministar odbrane James Mattis izjavio je da je američki predsjednik Donald Trump dao instrukcije Pentagonu da Islamsku državu u Siriji zbriše sa lica zemlje. Tako bi se spriječilo da se strani borci u redovima islamista vrate kući, prenosi France Press. Agencija navodi da je nastojanje da što više džihadista na licu mjesta bude ubijeno, umjesto da budu pušteni da izađu iz grada i napade na njih dobježe, pokazuje da postaje sve hitnija potreba zaustavljanja povratka u Evropu.
Evropu i druge oblasti u borbi očvrslih džihadista koji sobom nose vojno znanje i ideologiju. Namjera je da se spriječi povratak kući stranih boraca koji su uspjeli da pobjegnu, rekao je Matis. Reuters je ranije prenio da je Matis izjavio da koalicija na čelu sa Sjedinjenim Američkim Državama opkoljava borce Islamske države u njihovim uporištima, taktički se spremajući za početak vojne kampanje u kojoj želi da ih uništi. Irački vojni zvaničnik Džamil Al-Shimari rekao je da je u napadu bombaša samoubice sjeverno od grada Basre poginula najmanje 8 osoba. Prema njegovim riječima, samoubica je aktivirao eksploziv skriven u automobilu na punktu sjeverno od Basre i da je od eksplozije poginulo 5 civila i 3 vojnika. Dodao je da se i drugi bombaš samoubica automobilom kretao ka punktu, ali da su ga bezbjednosne snage likvidirale prije nego što je aktivirao eksploziv. Islamska država je preuzela odgovornost za napad za koji navode da su mete bili šiti. Džihadisti su preuzeli odgovornost i za dvostruki samoubilački napad u Bagdadu, u kojem je poginulo najmanje 19, a ranjeno 33 osobe. Aktuelni predsjednik Irana Hasan Rohani ima veliku prednost na predsjedničkim izborima, rekao je neimenovani izvor pozivajući se na preliminarne rezultate glasanja. Sve je gotovo, Rohani je pobijedio, naveo je izvor i dodao da je na osnovu prebrojanih 37 miliona glasova Rohani osvojio 21,6 miliona, a da je njegov glavni protivkandidat Ebrahim Raisi dobio 14 miliona. Zvaničnik Iranskog ministarstva unutrašnjih poslova naveo je da se izjasnilo 40 miliona glasača, što ukazuje na to da je izlaznost bila oko 70% ili veoma slično 2013. godini, kada je Rohani osvojio prvi mandat. Konačni rezultati izbora u Iranu bit će objavljeni do kraja dana. Dnevnik je završen. Vašoj pažnji preporučujemo emisiju Zdrav život u kojoj večeras od 20 časova gostuje Nataša Turuntaš, specijalista plastične, rekonstruktivne i estetske hirurgije. Želim vam ugodno veče. Uskoro u Srpsku stiže 60 miliona maraka od klirinškog duga, najavio ministar inostranih poslova BiH Igor Crnadak. Bosna i Hercegovina će se raspasti dođe li do pojačanog međunarodnog intervencionizma, poručio predsjednik Dodik. Na Filozofskom fakultetu u Palama održan naučni skup i obilježena krsna slava fakulteta. Profašističko ponašanje hrvatskih maturanata je uobičajeno, izjavio predsjednik Saveza Srba iz regiona Miodrag Linta. Aktuelni predsjednik Hasan Rohani pobjednik na predsjedničkim izborima u Iranu. Sutra oblačno sa kišom.